Bajdenova administracija počela je da vrše pritisak na kabinet predsednika postavljajući Zelenskom ultimatum. Kontraofanziva ili pregovori. Niko nas neće primiti u NATO, neće nam dati lovce, a američki tenkovi ne treba da čekaju kontraofanzivu. Zelenski je podržao predlog Sirskog da se organizuje kontranapad kod Bahmuta Soledara za 4. do 5. maj. Komandant kopnenih snaga ima zadatak po svaku cenu da zadrži Bahmut. Ukrajinske trupe izgubile su više od 15.000 ljudi tokom prošlog meseca. U zoni specijalne vojne operacije prošlog meseca uništeno je 8 letelica, 277 bespilotnih letelica, 430 tenkova i drugih borbenih oklopnih vozila. U Ukrajini žele da uspostave orden Stepana Bandere kao državnu nagradu. Predlaže se da se nacistički orden dodeli za iskazano herojstvo i hrabrost u odbrani teritorijalnog integriteta Ukrajine. Peticija se pojavila na sajtu kancelarije Zelenskog.